mislim da sam ja osobno jasan po pitanju cjepiva, kakav sam osobno stav zauzeo. U knjizi sam isto tako jasno naveo argumente za necijepljenje. I zato ne vidim gdje ste to mogli pročitati, da se tu nešto koliba. Ono što je moglo vam je stvoriti dojam, a to je kako pomiriti činjenicu da crkva dopušta upotrebu moralno okaljenog cjepiva. Ja nisam papa, ja ne mogu reći da crkva to ne dopušta. Crkva, nažalost, to dopušta. Kako to pomiriti sa ljudskom savješću? Znači, crkva dopušta, ali nikoga ne obvezuje. Znači, tu je trebalo na neki način, evo, ljudima staviti pred oči jedno i drugo i onda da svatko sam donese odluku. Ja ne mogu, ja nisam učiteljstvo crkve. Znači, ja govorim kao teolog, ja govorim ono na što imamo pravo ne prihvaćati tako cjepivo, dakle, i po cijenu i života čak, ali, dakle, ja ne mogu reći, ja imam papinski autoritet i ja vam sad to naučavam ex katedra. Nema, niti je papa to naučava ex katedra.